Susreti pozorišta Bosne i Hercegovine ove godine ujedno obilježavaju 45 godina postojanja ovog kulturnog programa u Brčkom. Na redu su 35. susreti pozorišta u distriktu pod ovogodišnjim motom Praizvedbe uprkos vremenu. Iz konkurencije za učešće u glavnom takmičarskom dijelu selektor susreta Željko Mitrović, redovni profesor Akademije umjetnosti u Banja Luci, uvrstio je 8 predstava, 4 iz Bosne i Hercegovine, 3 iz Srbije i jednu iz Hrvatske. To su prezentacije rada istaknutih teatrologa, gdje ove godine smo nekako akcenat dali na akademika Duška Kovačevića, koji je obilježio svih ove decenije unazad što se tiče i brčkog i teatarske scene regiona. Ljubitelji umjetnosti i pozorišne katarze moći će pogledati u narednih 8 dana u terminu od 19:30 predstave iz Zenice, Tuzle, Sombora, Zagreba, Beograda, Banja Luke i Sarajeva. Za ovogodišnje osvojeno prvo mjesto stručni žiri publika će dodijeliti nagradu u iznosu od oko 70.000 maraka. Ono što je najnovije do sada, ja ne znam da je unutar ovog festivala bilo ovoliko predstava koje su praizvedbe BH autora, dakle to je onako baš jedna teatarska poslastica za našu publiku ove godine. A stručni žiri je u sastavu Senad Bašić iz Sarajeva, Danica Maksimović iz Beograda i Ivo Gregurević iz Zagreba i imamo 5 članova žirija publike. 9. večeri, odnosno 23. novembra, u čast pobjednika 35. pozorišnih susreta u Brčanskom domu kulture će biti održan koncert proslavljenog violiniste iz Beograda Jovana Kolundžije. A vama preporučujemo da ne propustite predstave jer ćete saznati zašto daske život znače.